Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite Sport 23 uživo na televiziji Vijesti. Fudbalska reprezentacija Crne Gore savladala je Wales 2-0 u prijateljskom meču koji je odigran na stadionu pod Goricom. Triumfom nad Ostravljanima hrabri Sokoli su prekinuli post od skoro 9 mjeseci bez pobjede i napravili dobru uvertiru u oči mečeva sa Bugarskom i Kiprom u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Iako je naša selekcija nastupila bez kapitena Vučinića, Boškovića i Baše, odigrala je dobro, stvorila veliki broj prilika, posebno u prvom poluvremenu, od kojih je iskoristila dvije. Da pogledamo detalje sa meča. Protiv potvrdilo se nezgodnih Velšana, Crveni su prvi put zaprijetili u 7. minutu kada je Jovetić šutirao preko gola. U 12. minutu šut je probao i Savo Pavićević. Prvu priliku Velšani su imali u 18. minutu kada je nakon lijepe akcije Čerč bio neprecizan. I u 24. minutu gosti su lijepo kombinovali, ali je Ledli slabo šutirao. U 26. minutu Jovetić je šutirao pravu golmana Henesija. A samo minut kasnije odlično uposlio Đalovića koji je slabo reagovao. U 30. minutu Crna Gora stiže do vođstva. Gabidon je u svom 16-tercu srušio Vukčevića, Jovetić bio siguran sa 11 metara. Napadač u Fiorentine, to je peti gol u dresu crnogorske reprezentacije. Najbolju priliku za izjednačenje Velšani su propustili u 37. minutu. Enšo je prevario Đudovića, ali ne i golmana Poleksića. U sudijskoj nadoknadi Crna Gora je udvostručila vojstvo. Strilac je bio Đalović, asistent Vukčević. Početkom drugog poluvremena Velšani su smanjili prednost crnogorske reprezentacije pogotkom Vouksa. U 64. i 70. minutu Stevan Jovetić je propustio dvije velike prilike da Crvenima ponovo osigura dva gola prednosti. Videli smo i šta je propustio Vukčević, a ovo je ta posljednja prilika na meču. Do kraja susreta rezultat se nije minjao, ostalo je Crna Gora Wales 2-1. Crnogorska reprezentacija početkom septembra nastavit će kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. 5. će gostovati Bugarskoj, a 4 dana kasnije dočekati Kipar.